أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kao što vidite, velika je panika trenutno širom svijeta, a eto, mi smo se do skoro poigravali, igrali se, smijavali se. Međutim, danas kad sam prošao pored nekih marketa, pored nekih prodavnica, vidio sam da je stanje alarmantno, da narod grabi, kupuje, otima se faktički oko kasa ili po rafovima, ko će šta da uzme. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ovakvim situacijama ne želi da se vjernici ismijavaju, ne želi da vjernici shvate neozbiljno ovakvu situaciju, već traži od nas kad dođe iskušenje od Allaha subhanahu wa ta'ala da mi budemo ponizni, da mi budemo oni koji osjećaju bol, koji osjećaju da se nešto događa, samim tim da se vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Ah, kamo sreća da oni, kad im dođe naše iskušenje, dođe im naša žestina, dođe im ono što nisu očekivali, da se oni ponize Allahu subhanahu wa ta'ala, da oni zatraže oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. لَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Ne, nego tad, nažalost, ljudima srca postanu kruta, postanu okruta, postanu tvrda i šeitan im uljepša njihova djela. A to nije znači dobro i vjernik to ne bi smio sam sebi da priušti, nego treba čovjek da se zabrine i da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu traži od nas da nemamo drugog izlaza, da shvatimo da nemamo drugi spas i drugi izlaz, nego da se vratimo njemu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: فَفِرُّ إِلَى اللَّهِ. Požurite, pa pobegnite. Ova riječ ovdje, fer je firru, koji znaju arapski, oni znaju da to znači bježite Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, kad dođe situacija koja je teška, koja je rizična, koja je faktički alarmantna ili panična, ne ostaje nam ništa drugo nego da se vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala, da se vratimo namazu, da se vratimo istigfaru, da se vratimo teobi Allahu subhanahu wa ta'ala, jer ne smijemo da se poigravamo. Dosta ljudi kaže sad kad sve zatvorene džamije, više ne moramo ni da klanjamo ako budu zatvorene džamije, ako dođe situacija pa se i džuma, znači zabrani, onda ljudi govore da nećemo klanjati nikako. Ne, nego tad pojačajte ibadet u svojim kućama, pojačajte ibadet na svojim, znači, mjestima gdje se budete nalazili. To je jedini spas i jedini način da nas uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala sačuva iskušenja u kojem se nalazimo. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da olakša muslimanima širom svijeta i da ovo iskušenje brzo otkloni od sviju nas. Amin. Rabbel alamin.